Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kragujevcu u saradnji sa Bezbednosno-informativnom agencijom i Upravom kriminalističke policije otkrili su laboratoriju za uzgoj marihuane i uhapsili A.Č. 1996. godište iz okoline Topole, M.Š. 1981. iz Beograda i V. 1977. i L.J. 1996. godište oboje iz Aranđelovca, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je u okolini Topole na tavanu pomoćne prostorije otkrila laboratoriju za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima, koju su, kako se sumnja, montirali A.Č. i M.Š. zajedno sa I.V., koje je, kako se sumnja, i posredovala njihovom poznanstvu. Pretresom tavana policija je pronašla i zaplenila više od 4 kg marihuane pripremljene za prodaju, kao i opremu za uzgajanje i proizvodnju ove droge. L.J. se tereti da je kupovao marihuanu od A.Č. i dalje preprodavao, a policija je pretresom njegovog stana pronašla 7 saksija sa zasađenim biljkama indijske konoplje visine između 30 i 60 cm. Takođe, u kući A.Č. pronađene su 2 kesice sa marihuanom. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Kragujevcu.